Odbornici nove skupštinske većine u Skupštini opštine Višegrad, koju čine odbornici SNSD-a, DNS-a, SPS-a, SDA i samostalni odbornik koji zastupa politiku Narodne partije Srpske Mladenko Tasić, usvojili su nacrt rebalansa ovogodišnjeg opštinskog budžeta u iznosu od 12.165.642 marke. Za novog predsjednika Skupštine opštine Višegrad izabran je Srpko Baranac iz DNS-a, a za potpredsjednika Edin Karaman iz SDA. Načelnik opštine Višegrade Mladen Đurević rekao je da je nova skupštinska većina odlučila da nastavi razvoj Višegrada donošenjem odluka koje su dvije godine bile zaustavljene. Juče dosadašnjem predsjedavajućem skupštine Muameru Sofoviću predat spisak ovjerenih potpisa nove skupštinske većine, u pitanju 11 odbornika. Međutim, dosadašnje predsjedništvo i dosadašnji odbornici skupštinske većine, koji su sad i manjina, su već unaprijed spremili plan kako da opstruišu rad same skupštine. Naime, predsjednik je pri samom razmatranju dnevnog reda i dopunama dnevnog reda inicirao kažnjavanje odbornika nove skupštinske većine, čak i mene kao načelnika, time što je davao opomene pred isključenje sa samog zasjedanja, i onda je našem šefu kluba odbornika Darku Andrića izrekao opomene i isključenje sa sjednice. To je bilo isplanirano da bi se na samom početku sjednica prekinula. Odbornici manjine i dosadašnji predsjednik i potpredsjednik skupštine su napustili sjednicu, mi smo nastavili sa radom, odbornici nove skupštinske većine su sve u skladu s poslovnikom, statutom i zakonom nastavili zasjedanje. U nastavku skupštinskog zasjedanja, navodi načelnik Đurević, usvojen je nacrt rebalansa budžeta opštine Višegrad za ovu godinu u iznosu od 12.165.642 marke. I evo, već na sljedećoj skupštini, kada dobijemo saglasnost Ministarstva financija, bit će usvojen rebalans budžeta. Već smo poslali prijedlog budžeta, nacrt budžeta za 2023. u ministarstvu na saglasnost, i to je sve ono što nas je kočilo prethodne dvije godine. Ja očekujem da će ta grupa odbornika i bivši predsjednik skupštine i dalje sabotirati rad na sve moguće načine, ali evo, zakon je uz nas. Đurević je za naredni period najavio realizaciju brojnih projekata u Višegradu. Uz pomoć Vlade Republike Srpske, Olimpijskog centra Andrić grada, očekuje veliki broj projekata, moramo biti spremni ne samo sa skupštinom nego i sa opštinom, i evo, imali smo problema u funkcionisanju svih odjeljenja jer nismo imali načelnike odjeljenja. Nije bilo ni malo lako, 21. godine smo funkcionisali na privremenom finansiranju opštine. Budžet za ovu godinu jeste usvojen, ali tek nekad u martu ili aprilu ove godine, uz prekrajanje budžeta od bivše skupštinske većine. Razgovarali smo i o tome, ukidati sredstva obdaništu, ukidati sredstva školama. Zaustavljeni su bili svi planovi za bilo kakve infrastrukturne radove, svi programi koje planiramo od sredstava voda, šuma su bili blokirani, ali evo, na sreću, juče su usvojeni. Na sjednici Skupštine opštine Višegrad izabrani su vršioci dužnosti načelnika odjeljenja za financije Milan Jakšić, za inspekcijske poslove Milica Stančić, za opštu upravu Milan Đukić, za privredu Milan Tasić i odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove Aleksandar Kojić.